divlja patka poznata i kao patka gluhara, vjerojatno je najpoznatija od svih pataka. I upravo je ona pomogla u uzgoju brojnih domaćih vrsta, te možemo reći da je pripadala precima domaće patke. Naraste do 58 cm u duljinu, a poznata je po tomu što vrlo brzo leti i dobro pliva. Mužjak je prepoznatljiv po tamno-zelenoj glavi i vratu. Trbuh mu je svjetlo-siv, rep bijele boje, a kljun je žut. Ženka se pak prilično razlikuje od mužjaka. Pokrivena je neuglednim svjetlo-smeđim i tamno-smeđim perjem, koje ju štiti dok leži na jajima. Perje divlje patke je i vodootporno, zahvaljujući masnim izlučinama iz posebne žlijezde koje je na korijenu repa. I mužjak i ženka imaju narančaste kratke noge, a među prstima karakteristične široke plivače kožice. Divlje su patke poluselice. To znači da dio populacije ostaje ondje gdje se gnjezdio, a drugi dio seli se na jug. Sele se u toplije krajeve obično potkraj ljeta i početkom jeseni. Vraćaju u gnjezdilišta potkraj veljača i početkom ožujka. Patke koje se ne sele uglavnom prezime u gradskim parkovima, gdje su mala jezera, a nije rijetkost da ih i ljudi hrane. Gluhara je od svih vrsta pataka najskromnija u izboru staništa, te se može naći na gotovo svakoj slatkoj vodi, a iznimno i na nekim bočatim. Ipak najpogodnija su joj staništa plitke stajaće vode s grmovitom obalom, u kojoj brzo može naći zaklon. Glede nadmorske visine također nije izbirljiva i nalazimo je sve do srednje visokih planina. Najproždrljivija je od svih pataka. Jede travu uz obalu rijeka, jezera ili potoka, pužiće, gliste, crve, hrani se raznim sjemenkama, a hranu uzima i danju i noću. Na vodu se spušta naglo, ponirući i odmah sjeda na površinu vode. Pri uzimanju hrane, glavom ide pod vodu, a i polovica joj je tijela ispod vode, tako da je iznad vode samo zadnji dio tijela. Iznimno rijetko roni radi hrane, ali se pritom ne služi krilima, te zbog toga pripada patkama plivačicama. Iz vode se diže gotovo okomito, a da ne uzima zalet, te po vodenoj površini trči poput pataka ronilica. Osjetila su u patke vrlo dobro razvijena, osobito vid i sluh. Divlja patka može doživjeti 25 godina, iako je njezina prosječna starost samo tek 2-3 godine. Iako su patke jednoženci, u jesen prije seobe tvore obiteljska jata s tisućama jedinka u kojima su svi članovi ravnopravni i pridržavaju se reda jata kojemu pripadaju. Patke se zaljubljuju u jesen kada odabiru svoje životne partnere. U proljeće svijaju gnijezda na dobro skrivenim i suhim mjestima uz obalu. U pačijim obiteljima samo su majke hraniteljice i odgojiteljice. Za razliku od domaće, divlja patka godišnje ima samo jedno gnijezdo. Prolazite li pokraj jezera u kojem ima divljih pataka, zastanite i promatrajte te lijepe i multitalentirane životinje. Jer ako niste znali, patke mogu letjeti, hodati, roniti, pa čak trčati po površini vode. Prilično impresivno, zar ne?